Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ovo je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Mihajlović i 1-0! Gol, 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 gol! Da li je ovo trenutak istorije fudbala? Da li je ovo gol koji vodi Crvenu zvezdu u finale Kupa evropskih šampiona? Siniša Mihajlović! 27. 28. minut, 1-0 za Crvenu zvezdu. Gori zvezdina fudbalska školjka od veselja, od radosti. Ali krenula je lopta sa centra. Pogledajte još jedan put. Nemoćan je bio i tako dobar golman kakav je Raimond Naumann. Još jedan napad Crvene zvezde preko Pinića. Pogledajte, gol za fudbalske antologije svih vremena. Siniša Mihajlović, najskuplja investicija Crvene zvezde, najskuplji transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala. Ovim golom